Ovo su vesti televizije 4S, moje ime je Bratislav Lekić i da na početku pogledamo pregled događaja koji su obeležili ovaj dan. U Leskovačkoj muzičkoj školi uređuje se suteren. Nismo odustali od izgradnje koncertne dvorane i dalje ćemo raditi na tom projektu, kazuje gradonačelnik Cvetanović. Gradonačelnik Goran Cvetanović danas je sa saradnicima posetio filijalu Leskovačke nacionalne službe za zapošljavanje i Centar za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović obišao je danas sa svojim saradnicima muzičku školu Stanislav Binički u kojoj su u toku radovi na sanaciji prostorija u suterenu vrednije oko 2 miliona dinara. Radovi podrazumevaju sanaciju učionica, zamenu stare stolarije, hidroizolaciju zidova, postavljanje novih podova i predstavljaju nastavak radova na uređenju suterena ove škole započetih prošle godine, kada je iz budžeta grada opredeljeno oko 1.600.000 dinara. Leskovačka muzička škola je rasadnik talenata i zahvaljujući njenom radu, dobar glas o Leskovcu nadaleko se čuje, kazuje gradonačelnik Cvetanović i najavio da će se nastaviti sa potrebnim radovima na sanaciji objekta kao i izradu projekta energetske efikasnosti za ceo objekat, jer učenici zaposleni u muzičkoj školi zaslužuju najbolje uslove za rad. S obzirom da je muzička škola ustanova sa specifičnim načinom rada, naš cilj je da uslovi za izvođenje nastave podignemo na najviši mogući nivo. Pored toga što godinama nije mogla da se škola rekonstruiše, s obzirom da je bila u faktički pod pokroviteljstvom države i u fazi restitucije, sada kada je taj proces završen i kada možemo slobodno da kažemo da je u ovom trenutku svoj na svome, stekli su uslovi za rekonstrukciju muzičke škole. Baš iz tog razloga što nismo mogli da ulažemo u samu zgradu, na moju inicijativu 2013. godine smo počeli da ulažemo u instrumente koje su faktički i upotrebi, a i osnovna funkcija muzičke škole je edukacija na instrumentima. Započeli smo tu praksu i do sada smo poklonili 5 pijanina, finansirali operaciju 4 polukoncertna klavira, kupili 2 harmonike, 2 gitare, 2 flaute i saksofon. Iz budžeta grada je do sada izdvojeno 4 miliona dinara i potpuno smo obnovili sve instrumente i hvala Bogu da će i ove tekuće godine, 2023. godine, muzička škola dobiti još jedan nov pijanino, jer grad Leskovac ima nameru da im pokloni. Biljana Miljković, direktorka muzičke škole Stanislav Binički, zahvalila se lokalnoj samoupravi na podršci i istakla da se zbog procesa restitucije godinama čekalo da se počne sa radovima na objektu škole. Sada možemo da ulažemo i možemo da napravimo novi izgled škole, nove uslove i da stvorimo neku možda još pozitivnu energiju za naše učenike, bolje uslove i možda još više talentovanih i uspešnih učenika. Naša škola ima veliki broj učenika, preko 800 učenika u osnovnoj i srednjoj školi. Pored samog Ledamusa koji organizujemo, mi smo pokrenuli i druge festivale. Imamo festival gitare koji je 16. po redu do sada održan. Imamo Virtus pijanu koji će u ovoj školskoj godini biti 4. I možda se tu stvori još neka nova energija i nova ideja za stvaranje jednog dobrog platoa gde ćemo kulturu deliti sa našim sugrađanima. Naša jeste osnovna uloga edukacija naših učenika, ali i stvaranje dobre kulturne atmosfere u gradu, a ja se nadam da mi u tome uspevamo. I još jednom ću samo napomenuti, ove godine imamo preko 140 nagrada sa našim učenicima. Muzička škola organizator je jednog od najboljih festivala ne samo u Leskovcu, već i u celoj Srbiji, Ledamus, čime doprinosi razvoju kulture u našem gradu i uživa poštovanje ne samo naših sugrađana, već i čitavog regiona. Odgovarajući na pitanje novinara o koncertnoj dvorani, gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović je istakao da zgrada Doma vojske u kojem je predviđeno da se nađe koncertna dvorana izgrađena je oko 1965. godine, a 2010. godine predata je gradu Leskovcu. Idejnim rešenjem adaptacije i prenamene Doma vojske
Apliciralo se za dodelu sredstava takozvanih HIPO fondova u vrednosti od 230.000 evra na konkursu prekogranične saradnje sa Bugarskom i tadašnji ministar kulture Vladan Vukosavljević, kome sam izuzetno zahvalan, je posetio Domijana i inicirao, čak išli smo možda i stadijom više, da probamo da taj proces zaokružimo. Nažalost, vrlo brzo je došlo do promjene rukovodstva, više gospodin Vukosavljević nije bio ministar kulture, došli su neki novi ljudi i krenuli su u nekoj drugoj organizaciji na nivou čitave Srbije. Realno, mi smo tada isto rekli to što mnogi vole da prokomponuju moje reči ili nekih drugih, jasno i glasno, da smo se kandidovali za prekograničnu saradnju kod IPA fondova da iznosi 230.000 evra i ako prođemo, idemo u proces pravljenja koncerta dvorane. Nismo prošli i samim tim moralo se to odloži do daljeg. Gradonačelnik je podsjetio da je održan humanitarni koncert kada je sakupljeno 660.523,94 dinara i da taj novac se nalazi na namenskom računu turističke organizacije Leskovac. Ta sredstva čekaju rekonstrukciju nekadašnjeg doma vojske i izgradnju koncertne dvorane. Mi od te ideje nismo odustali i dalje ćemo raditi na tom projektu, ali novac bi mogao da se iskoristi za još neke stvari. Taj novac se može preusmeriti prema objektu ove škole kako bi se kompletno završio suturen, gde je i ostalo da se urade još dve učionice. Sa računa Tola taj novac treba da se prebaci na račun grada, da se uradi rebalans i da se taj novac isplanira da bi mogao da se usmeri ka muzičkoj školi, kazao je Cvetanović i dodao da bi za to bilo potrebno da gradsko veće donese odluku, ali uz obrazloženje i napomenu da kada se steknu uslovi za koncertnu dvoranu, novac prebačen sa namenskog računa mora da se nadomesti iz gradskog budžeta. Gradonačelnik Leskovca Goran Cvetanović je danas sa saradnicima obišao i prostorije Leskovačke filijale Nacionalne službe za zapošljavanje i razgovarao sa zaposlenima i direktorkom Oliverom Pešić. Direktorka Pešić zahvalila se na poseti i istakla da Nacionalna služba za zapošljavanje ima izuzetnu saradnju sa lokalnom samoupravom. Što se tiče zaposlenosti u Leskovcu, stanje na dan 31.7. je 12.033 lica, odnosno stopa nezaposlenosti je 12,3%, a što se Jablaničkog okruga tiče, stopa nezaposlenosti je 14,06%, a ukupan broj nezaposlenih je 21.253, kazala je direktorka Pešić. Povod današnje posete je i dogovor oko buduće saradnje vezano za javne konkurse i pozive koje je grad Leskovac raspisao 7. avgusta. One će trajati do 22. avgusta i ova je prilika da pozovemo sve nezaposlene ovim putem da konkurišu za javne pozive koje je oglasio grad Leskovac. U toku je javni poziv za zapošljavanje lica za dodelu subvencija za nezaposlena lica u iznosu od 300.000 dinara, odnosno za pokretanje sopstvenih biznisa. Zatim grad Leskovac je raspisao javni poziv za meru stručna praksa za nezaposlene sa 7. stepenom i tu imamo dve mere. Jedna za nezaposlene koji imaju prosek preko 9 i druga mera u kojoj nije ograničen prosek. Takođe još jedna od mera koja je trenutno aktuelna je javni poziv za javne radove. Gradonačelnik Cvetanović zahvalio se na odličnoj saradnji koju grad Leskovac ima sa Nacionalnom službom za zapošljavanje i dodao da su oni partneri na zajedničkom cilju što većem smanjenju broja nezaposlenih u Leskovcu. Gradonačelnik je danas kao i predsednik Skupštine Jablaničkog i Pčinjskog okruga posetio i Centar za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga. On je ovom prilikom istakao izuzetnu saradnju i sa ovom institucijom i direktorkom Draganom Belenzadom, zahvalio se svim zaposlenima na odličnoj komunikaciji i rekao da su stalno aktivni, pišu projekte, ali pomažu pisanju projekata i dodao da je samo prošle 4 godine 7 miliona evra prošlo preko
ovog centra, ne samo za projekte u Leskovcu, već i u čitavom Jablaničkom, ali i Pčinjskom okrugu. Dobrila Sudimac Mratinković, ekspert za regionalni razvoj i strateško planiranje, zahvalila se gradonačelniku na poseti i istakla da ono na šta ima da bude ponosan jeste učešće regionalnih partnera. Ono što je stvarno vrednost centra i što čime vi trebate da se pohvalite je učešće regionalnih partnera. Znači, mi kad god ima prilike, a nema prilike uvek, to je stvarno dosta retko, kad god se javi prilika, centar uvek izađe sa projektom da je minimum 8 lokalnih samouprava od 13. Obično je 9, 10, 11. Fantastično. To i Ministarstvo privrede, evo sad za ovaj poziv gde će biti grantova za male i srednje preduzeća, 8 lokalnih samouprava. Oni su bili apsolutno zatečeni. Tako da stvarno sve pohvali sa nacionalnog nivoa su upućene našoj zajedničkoj saradnji i rezultatima koje smo postigli, jer to zaista nije ni malo lako. Centar za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga je osnovan novembra 2006. godine. Registrovan je kao društvo sa ograničenom odgovornošću sa ciljem da podrži dugoročni društveno-ekonomski razvoj regiona. Osnivači centra su opštine Jablaničkog i Pčinjskog okruga, predstavnici biznis sektora i civilnog društva. U Palati Srbije juče su potpisani ugovori sa predstavnicima lokalnih samouprava za realizaciju 41 projekta usmerenih ka unapređenju života mladi kroz provođenje omladinske politike na lokalnom nivou. Ispred grada Leskovca potpisivanju su prisustvovali član gradskog veća Stefan Kitanović i koordinator Kancelarije za mlade Aleksandar Stojanović. Projekat Nova znanja, nova šansa kojim je Leskovac aplicirao kod Ministarstva turizma i omladine podržan je sa 1,5 milijuna dinara. Kontinuirana podrška mladima kao i onima koji rade sa njima preduslov su za kvalitetnu budućnost celokupnog društva. Vreme sutra i jutro sveže, tokom dana pretežno sunčano, samo u brdsko-planinskim predelima uz promenljivo oblačnost, tek ponegde se očekuje kratkotrajna kiša ili lokalni pljusak sa grmljavinom. Vetar će biti slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura kretaće se od 11 do 15, a najviše dnevno 25 do 28 stepeni. U subotu jutro sveže, tokom dana pretežno sunčano, vetar će biti slab i umeren severni i severozapadni. Najniža temperatura kreće se od 10 do 16, a najviša dnevna od 25 do 29 stepeni. U nedelju nas očekuje sunčano i toplo vreme, vetar će biti slab, umeren istočni, najniža temperatura od 12 do 17, najviša dnevna od 28 do 31 stepen. Na kraju vesti još jednom podsjećanje na najbitnije događaje dana. U Leskovačkoj muzičkoj školi uređuje se suteren. Nismo odustali od izgradnje koncertne dvorane i dalje ćemo raditi na tom projektu, ukazuje gradonačelnik Cvetanović. Gradonačelnik Goran Cvetanović danas je sa saradnicima posetio filijalu Leskovačke nacionalne službe za zapošljavanje i Centar za razvoj Jablaničkog i Pčinjskog okruga. Pratili ste vesti televizije 4S. Hvala na pažnji.